Poštovani gledaoci, pozdravljam vas iz studija Srpske televizije. Na samom početku, najvažnije vijesti. I za reprizu dočeka nove godine, nezaboravan provod bio je u Podgorici i primorskim gradovima. Na crnogorskim putevima tokom 2023. godine život direktno izgubilo 77 osoba, čime je postavljen crni rekord u odnosu na prethodne godine, saopšteno je iz uprave policije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će ceo Fruškogorski koridor u dužini od 47,7 km biti završen za 2,5 godine. Krnji Ustavni sud Bosne i Hercegovine, čije odluke ne priznaje Republika Srpska, ostaje bez sudija iz reda srpskog naroda. Po najnovijim podacima, u zemljotresu koji je 1. januara pogodio istočnu obalu najvećeg japanskog ostrva Honšu, poginulo je najmanje 55 ljudi. Prvi dan ove godine u Crnoj Gori obilježili su nastupi velikih muzičkih zvijezda. Uprkos kiši, veliki broj građana je reprizu dočeka proveo na trgovima širom države. Budva, Kotor, Herceg Novi i Podgorica bile su najpopularnije destinacije tokom prošle noći. U narednim minutima pogledajte atmosferu reprize dočeka 2024. godine. Dobra muzika, pjevanje, plesanje i pozitivna energija obilježili su reprizu dočeka nove 2024. godine širom Crne Gore. Kiša nije spriječila građane da izađu na trgove i uživaju uz nastupe velikih muzičkih zvijezda. Prvo veče nove godine u glavnom gradu obilježio je nastup muzičarke Tine Đankić, nakon koje je posebnu energiju među publiku unio Highway Band, svirajući strane domaće i regionalne hitove. Glavna zvijezda večeri bio je Bane Nedović, koji je kroz dvosatni program zabavljao Podgoričane i ostale posjetioce. Kada zora svane, ulica tvoje lagano, tu su moji slovi, to je moj grad. Herceg Novi je za reprizu dočeka nove godine bio u duhu boemskih pjesama Miroslava Ilića, ali i nostalgičnih melodija Novih fosila. Plato ispred hotela Igalo bio je pun, a stari i mladi jednoglasno su pjevali hitove ovih umjetnika. Budva, jedna od najatraktivnijih destinacija za novogodišnji doček i 1. januara, bila je epicentar dešavanja. Treće veče za redom u Budvi su nastupile najveće muzičke zvijezde regiona i okupile veliki broj posjetilaca. Veče je otvorio muzičar Nikola Rokvić, koji je zagrijao publiku svojim hitovima i obradama pjesama najvećih imena muzičke scene. Svojim pjevačkim umijećem i emotivnim tekstovima, Marija Šerifović je izazvala emocije kod mnogobrojne publike. Sa pjesmama koje važe za neke od najpopularnijih na domaćoj sceni, Marija Šerifović je napravila pravi spektakl. Završnicu žurke u Budvi obilježio je pjevač Željko Joksimović, koji je crnogorskoj publici priredio još jedan nastup za pamćenje. More dobro raspoloženih ljudi koji su ispunili cijeli trg starog grada dobrom energijom pobijedili su loše vremenske prognoze. A 23 km od Budve veliki spektakl priredio je Dino Merlin. Na prepunom trgu u Kotoru publika je uživala uz velike hitove najpoznatije bosanske zvijezde. Iako
Iako još uvijek nema podataka koliku posjećenost su svi koncerti širom Crne Gore imali, jedno je sigurno. Crna Gora je i ove godine opravdala epitet jedne od najatraktivnijih destinacija za novogodišnje praznike. Crna Gora će imati spremnu pregovaračku strukturu da nakon dobijanja završnih mjerila u poglavljima 23 i 24 krene u novu fazu pregovora sa Evropskom unijom, kazala je ministarka evropskih poslova Majda Gorčević. Ona je podsjetila da je vlada donijela odluku o uspostavljanju pregovaračke strukture i da je imenovala glavnog pregovarača, kao i da su krajem decembra pozivali nevladine organizacije da predlažu svoje predstavnike za članove radnih grupa za 33 pregovaračka poglavlja. Gorčević je u intervju agenciji Mina rekla da sada slijedi kompletiranje pregovaračkog tima i imenovanje šefova pregovaračkih radnih grupa. Personalno snaženje podrazumijeva da ćemo nastojati da zadržimo sve one ljude koji su već njen dio i koji daju doprinos radu radnih grupa, ali i da otvorimo prostor za uključivanje eksperata iz različitih oblasti koji dolaze kako iz civilnog društva, akademske, ali i poslovne zajednice. Tako da vjerujem da će u prvom kvartalu 2024. godine možemo zaokružiti funkcionalnu pregovaračku strukturu koja će biti spremna da zajedno sa glavnim pregovaračem, ali i administracijom iz Ministarstva europskih poslova krene u jedan intenzivan rad na sprovođenju obaveza iz Europske agende. Prema podacima Centralne banke Crne Gore, do kraja novembra 2023. godine ukupni dugovi kreditno zaduženih građana iznose 1,72 milijardi evra, dok dugovanja po osnovu stambenih kredita predstavljaju 28,94% ukupnih kredita fizičkih lica, a ona iznose 496 miliona 500 hiljada evra. U strukturi kredita fizičkih lica preovladavaju namjenski krediti koji čine 61,4%, među kojima su dominantni stambeni krediti sa 47,42% učešća, dok gotovinski nenamjenski krediti čine 31,36%, a hipotekarni krediti čine 6,28%, saopšteno je iz Centralne banke Crne Gore, a prenosi danas portal Radio Televizije Crne Gore. I pored pojačanog prisustva saobraćajne policije na putnim pravcima, preventivnih aktivnosti, akcija, pojačanih kontrola učesnika u saobraćaju i brojnih apela, na putevima u Crnoj Gori se u prethodna dva dana dogodio veći broj saobraćajnih nezgoda u kojima su život izgubile, nažalost, čak 4 osobe, saopšteno je iz uprave policije. Za našu televiziju iz Udruženja sudskih vještaka su apelovali na vozače da poštuju saobraćajne propise i ne voze pod dejstvom alkohola. Sudski vještak Marko Lakić kaže za našu televiziju da su podaci uprave policije o velikom broju saobraćajnih nezgoda prethodna dva dana poražavajući za sve nas, ali da je ipak najčešći uzrok istih ljudski faktor. Dešava se ponekada zbog stanja na putu ili loše saobraćajne infrastrukture i dođe do saobraćajne nezgode, ali ono što je definitivno najčešće, to je ljudski faktor. Dva su osnovna, da kažem, preduslova za saobraćajne nezgode sa najvećom štetom, konkretno gubitkom ljudskih života, a to je vožnja pod uticajem alkohola i prekoračenje dozvoljene brzine, odnosno držanje propisa. Lakić apeluje na sve vozače, posebno roditelje mladih vozača, da povedu računa o brzini vožnje, a naročito je važno, ističe, da se ne izlažu pokušajima ispitivanja puteva i vozila, jer takva istraživanja se najčešće završavaju tragično. Sa druge strane, znači, ukoliko se desi da krenemo u provod i da počnemo da konzumiramo alkohol, moramo da znamo da koliko god bi bili sigurni da pod utjecajem alkohola mi možemo da vozimo i to se nama neće desiti, mi ćemo biti izuzetno oprezni, znači, te kako nam je smanjena moć realnog rasuđivanja, samim tim nemamo realno rasuđivanje po pitanju brzine kojom se krećemo, opasnosti koja nam prijeti, a onda i u određenom trenutku nemamo toliko brze reflekse da reagujemo na situaciju koja nam se desila. Trebalo bi imati više odgovornosti prema sebi, ali i prema drugima, poručuje Lakić i naglašava da bi policija trebalo da bude efikasnija u svom radu. Što nema dovoljno sankcija i kazni po pitanju kontrole prekoračenja brzine mladih vozača u prekoračenjima raznim, vožnje pod utjecajem alkohola,
I ono što je, nažalost, u našim drumovima praksa desetinama godina unazad, nažalost, praksa koja je dalje nije iskorijenjena, a to je poznanstvo u policiji. Moramo da imamo nultu toleranciju na vožnju pod velikim brzinama i na vožnju pod uticajem alkohola. Jer, nažalost, o ovim temama uvijek pričamo kad dođe do ovakvih crnih dana, do tragičnih slučajeva. I iz uprave policije navode u današnjem saopštenju da posebno zabrinjava veliki broj vozača prethodnih dana koji su kontrolisani i zatečeni da upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola. Uprava policije skreće pažnju da u bilo kojoj drugoj državi na svijetu, pa ni u Crnoj Gori, ne postoji objektivna ni realna mogućnost da na svakoj kritičnoj ili manje opasnoj dionici bude prisutan policijski službenik, kako bi vozači zbog straha od eventualne kazne usporili vožnju i prilagodili svoje ponašanje u saobraćaju, poručuju iz policije. Posebno apeluju na roditelje da kategoriji mladih vozača do 24 godine skrenu pažnju na poštovanje saobraćajnih propisa i bezbjedno i sigurno upravljanje vozilom. Na crnogorskim putevima je tokom 2023. godine život direktno izgubilo 77 osoba, čime je postavljen crni rekord u odnosu na prethodne godine, saopšteno iz uprave policije. Također za 11 mjeseci 2023. godine, a zaključno sa 30. novembrom, dogodile su se i 652 saobraćajne nezgode u kojima su teško povrijeđene 534 osobe, a lakše je povrijeđeno 2345 osoba. Na našim putevima u proteklih 8 godina poginulo je ukupno 476 osoba. Pokazuje se da ovaj problem zahtijeva širu akciju, jer i pored pojačanog prisustva saobraćajne policije na putnim pravcima, preventivnih aktivnosti, pojačanih kontrola učesnika u saobraćaju, kao i brojnih apela, bilježe se opominjujući podaci u stalnom rastu ljudskih gubitaka na putevima, navode iz policije. Albanski policajci predali su prije roka izvještaje o tome da li su koristili aplikacije Sky i EnroChat. Izvori TV Klan News kažu da niko iz cijele strukture policije nije priznao da je koristio aplikacije povezane sa kriminalnim grupama, piše portal Radio Televizije Crne Gore. Albansko tužilaštvo sprovodi istrage na osnovu podataka dobijenih od Europola kako bi identifikovao policajce koji su imali kontakt sa svijetom kriminala preko komunikacionih aplikacija Sky i EnroChat. Rok za dostavljanje bio je 5. januar, a svi obrasci će biti podvrgnuti kompletnoj analizi. I dok albansko tužilaštvo intenzivno radi na razotkrivanju veza policijskih službenika sa tužilaštvom, crnogorska istraga još traje. Nakon što je Libertas 3. maja počeo da objavljuje navode iz izvještaja Europola, novoizabrani glavni specijalni tužilac Vladimir Novović formirao je novi predmet koji je 18. jula rezultirao hapšenjem policajca Petra Lazovića i nalogom za hapšenje njegovog kolege Ljuba Milović koji je u bjekstvu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas tokom obilaska radova na tunelu Iriški venac da će CIO Fruškogorski koridor u dužini od 47,7 km biti završen za 2,5 godine. Najavio je i nove investicije kada je u pitanju putna infrastruktura, ali i povećanje prosječnih plata i penzija. Obilaskom radova na Fruškogorskom koridoru Vučić je istakao da prvi put Vojvodina dobija najviše novih kilometara autoputa i brzih saobraćajnica. Međutim, ni drugi dijelovi Srbije, kako je dodao, neće biti zapostavljeni, pa velika ulaganja u putnu infrastrukturu slijede u 2024. godini. Ove godine ćemo otvoriti 167 kilometara autoputeva i brzih saobraćajnica. Da biste razumeli koliko je to i kakav je to značaj, to vam je kada računate prosečnu cenu kilometra autoputa danas, posebno što tu imamo i deo oko Požege ili Fruškogorskog koridora ili nekih drugih koji su vrlo teški, to vam je gotovo 2 milijarde ili ne manje od 2 milijarde, ali u evrima. Bolji životni standard svih građana Srbije, kako je dodao Vučić, nije samo puko predizborno obećanje, već jasna ideja i cilj kakom se ide sigurnim korakom. Da sredinom 2025. godine prosečna plata u Srbiji biće 1000 evra. Ja verujem da je to nešto što su generacije sanjale, da ćemo uspjeti u tome, da će inflacija da bude spuštena na nivo od 3%, da ćemo također deficit dalje da spuštimo, koji je deficit 2,2-2,3%, mnogo niži od predviđenog, tako da sam baš zadovoljan po tom pitanju.
Biće preduzete i brojne populacione mjere kako bijela kuga ne bi bila pojam koji se vezuje za Srbiju. Loši smo po pitanju prirodnog priraštaja, ali manje loši u odnosu na zemlje regiona, rekao je Vučić i najavio nove posticajne mjere za majke četvoro i više djece. Taj trend moramo da nastavimo i moramo da podignemo stopu fertiliteta na 1,75. To je sljedeći cilj. Imali smo 1,48 pre 10-11 godina, danas je 1,63. Moramo da podižemo na 1,75, ako uopšte mislimo da Srbija opstane. Ne znam zbog koga sve ovo gradimo. Neće imati ko da nas nasledi. Ne umire svet kada mi odemo s ovog sveta. Moramo da razmišljamo o svojoj zemlji i da razmišljamo o svojoj deci. To je moja molba za sve ljude. Za kraj obraćanja medijima, Vučić se nakratko osvrnuo i na trenutnu političku situaciju u Srbiji, istakavši da se ne obazire na pisanje njemačkih medija, ali ni na izjave opozicije. Izborna volja građana mora biti ispoštovana i to je jedini prioritet, zaključio je Vučić. A nedavna izjava ministra za infrastrukturu u takozvanoj vladi Kosova Ljiburna Alijua, koji je izjavio da je Kosovo privremeni projekat bez potpunog identiteta, jer je prema njegovim riječima Kosovo i dalje nesigurno u sebe sa multietničkim identitetom i da bi zajednica Albanaca u jednoj državi stvorila stabilnost, ponovo je izazvala reakcije na Kosovu, piše Kosovo Online. Istoričar Aleksandar Guđić, komentarišući izjavu Alijua, ističe za Kosovo Online da je težnja kod Albanaca na Balkanu za ujedinjenjem uvijek bila prisutna i da upozorava da je u pitanju opasna ideja koja bi destabilizovala Balkan. Izjava ministra Alijua izazvala je velike polemike kod Albanaca na Kosovu i Metohiji, pa čak i nekih ministara u kosovskoj vladi. Istoričar Aleksandar Guđić ističe da kod političke elite kosovskih Albanaca, ali i Albanaca na Balkanu, postoji težnja o stvaranju velike ili, kako je oni nazivaju, prirodne Albanije. Platforma za rešavanje albanskog pitanja krajem 20. veka, početkom 21. veka je doneta 20. oktobra 1998. godine, kada Albanska akademija nauka i umetnosti donela jednu rezoluciju o potrebi stvaranja prirodne Albanije, koja bi uključivala današnje Kosovo i Metohiju, zatim Preševsku dolinu, Bujanovac, Medveđu, Zapadnu Makedoniju i delove Severne Crne Gore. On smatra da je u pitanju opasna ideja koja bi dovela do destabilizacije regiona, jer, kako ističe, Grčka, Makedonija i Srbija neće mirno gledati na stvaranje jedne velike Albanije i rušenje međunarodno priznatih granica. Trenutno je na snazi model Nemačkih 60. godina o postojanju više albanskih država. Naime, zapadna Nemačka je 60. godina donela jedan plan političkog prekomponovanja Balkana, gde će to više biti više tih albanskih država. Da li će u nekom trenutku doći do ujedinjenja Kosova s Albanijom, teško je reći. A politički analitičar Škeljzen Maljići ne smatra da je ujedinjenje s Albanijom cilj aktuelne vlade na Kosovu i Metohiji, već stari stav samoopredeljenja koje je, kako smatra Maljići, oduvijek bilo za ujedinjenje Kosova i Albanije. To je stari stav vedendosije samoopredeljenja i Kurtija da je Kosovo i pogrešno, na pogrešan način osamostaljeno, da nije trebalo uopšte da se pravi ova vrsta nezavisnosti. I među vremenu kad su došli na vlast, onda su prihvatili sve i simbole i sve. A sada ovo je opet, rekao sam, da to je propagandni trik više, da se pokaže onima koji su nezadovoljni sa ovom linijom, kompromisnom, da jednostavno i dalje radi na ujedinjenju Albanaca. Prema njegovim riječima, u ovom slučaju postoje neke sličnosti sa Republikom Srpskom i izjavama kojima njen predsjednik Milorad Dodik poručuje da želi ujedinjenje sa Srbijom. On kaže da među kosovskim Albancima vlada podijeljeno mišljenje oko budućnosti takozvanog Kosova. I dok neki smatraju da treba raditi na učvršćivanju nezavisnosti međunarodno nepriznatog Kosova, pristalice samoopredeljenja i dalje se nadaju i zalažu za ujedinjenje sa Albanijom.
Krnji Ustavni sud Bosne i Hercegovine, čije odluke ne priznaje Republika Srpska, ostaje bez sudija iz reda srpskog naroda, jer sudiji Zlatku Kneževiću danas prestaje mandat zbog odlaska u penziju na vlastiti zahtjev, potvrđeno je RTRS-u u Ustavnom sudu. Krajem 2022. godine mandat je istekao Miodragu Simoviću, a Narodna skupština Republike Srpske nije imenovala nedostajuće sudije, a stav rukovodstva Srpske je da nema smisla imenovati nove sudije koje bi opet bile preglasavane i time davati legitimitet sudu. Zbog nepopunjenosti Ustavni sud Bosne i Hercegovine ne može da radi u Velikom vijeću koji odlučuje u 95% apelacija, a nakon penzionisanja sudije Kneževića neće moći da radi ni u Malom vijeću. Sudijama je preostala plenarna sjednica, ali i tu je problem jer sve materijale za sjednice moraju da prevode zbog stranih sudija. Trenutno u sudu je ostalo 6 od 9 sudija, 2 bošnjačkih, 1 hrvatski i 3 stranih sudija iz Albanije, Njemačke i Švajcarske. Dok Crna Gora čeka rezultate popisa stanovništva, broj stanovnika na planeti Zemlji premašio je 8 milijardi. Američki biro za popis stanovništva procijenio je da smo u danima oko nove godine prešli cifru od 8 milijardi, što je nešto više od 75 miliona nego prvog dana prošle godine. Slične projekcije imaju i Ujedinjene nacije, čiji podaci pokazuju da će krajem sljedeće godine ta brojka dostići više od 8 milijardi i 118 miliona. Projekcija Ujedinjenih nacija također predviđa da će se rast stanovništva postepeno usporavati i zaustaviti 2086. godine. Međutim, broj živih ljudi će do tada porasti na skoro 10,5 milijardi, a krajem 2100. godine prema ovoj projekciji na Zemlji bi trebalo da bude 10 milijardi 349 miliona ljudi. Slijede ostale vijesti iz svijeta. Broj poginulih u snažnom zemljotresu koji je u ponedjeljak pogodio Japan povećan je na preko 50, saopštio je štab za katastrofe provincije Ishikawa. Zvaničnici kažu da bi broj žrtava mogao i dalje da raste, prenosi BBC. Nekoliko snažnih zemljotresa, od kojih je najjači bio 7,6 stepeni Richterove skale, pogodili su u ponedjeljak japansku prefekturu Ishikawa na obali Japanskog mora. Spasioci se trkaju sa vremenom kako bi iz zgrada da srušenih u zemljotresu izvukli preživjele, izjavio je japanski premijer Fumio Kishida. Izraelski avioni i tenkovi pojačali su tokom noći napade na dijelove grada Khan Yunisa na jugu pojasa Gaze, rekli su stanovnici, dok se na sjeveru enklave u gradu Gazi tenkovi povlače, prenosi Reuters. Stanovnici okruga Sheikh Radvan u sjevernom dijelu te palestinske enklave prvi su javili da su se izraelski tenkovi povukli posle onog što su opisali kao najintenzivnijih 10 dana ratovanja od početka sukoba. Tenkovi izraelske vojske također su se povukli iz okruga Al-Min u gradu Gazi i dijelovima okruga Tel Al-Hava uz zadržavanje nekih pozicija u predgrađu koje kontrolišu glavni obalni put enklave. Međutim, tenkovi se u drugim dijelovima na sjeveru pojasa Gaze nisu povukli i u centralnim dijelovima enklave borbe su se nastavile nesmetano, rekli su stanovnici, dodajući da su izraelski tenkovi granatirali izbeglički kamp u centralnoj Gazi. Ukrajinska PVO uništila je tokom jutrošnjeg ruskog vazdušnog napada na Kijev više od 60 krstarećih raketa, više od 10 aerobalističkih raketa i više od 15 dronova, izjavio je načelnik uprave grada Sergej Popko. Naveo je da je vazdušni napad trajao skoro 6 sati, prenosi Interfax Ukrajina. Prema njegovim riječima, Rusija je na Kijev prvo lansirala dronove Shahed, a potom je više od 15 strateških bombardera u talasima lansirala krstareće rakete. U Kijevu i Kijevskoj oblasti više od 250.000 potrošača ostalo je bez struje nakon jutrošnjih ruskih masovnih raketnih napada, saopštio je ukrajinski operater. U više američkih saveznih država stupili su na snagu zakoni koji ograničavaju nošenje oružja na određenim javnim i privatnim lokacijama kako bi se suzbio broj masovnih pucnjava u cijeloj zemlji. U Kaliforniji zakon koji je potpisao guverner Gavin Newsom zabranjuje nošenje skrivenog oružja na 26 mjesta, uključujući javne parkove i igrališta, crkve, banke i zoološke vrtove, a zakon je usvojen nakon što je federalni sud suspendovao zabranu prema kojoj je takav zakon kršio pravo građana da drže i nose oružje u skladu sa drugim amandmanom američkog ustava, prenosi Guardian.
Prva slava u novoj godini je Sveti Ignjatije poznat kao bogonosac. Podsjetimo, božićni post i dalje traje, pa je i ova današnja slava posna. U našem narodu postoji vjerovanje da djecu danas valja povući za uvo da što više porastu u ovoj godini. Pošta Srbije je predstavila prigodnu marku sa likom glumca Velimira Bate Živojinovića. VD Pošte Srbije Zoran Đorđević je izjavio da je marka izdata na prelazu dvije godine povodom dvostrukog jubileja 50 decenija od ratnog filma Sutjeska i 55 godina od akcijnog ostvarenja Most, u kojima je Živojinović igrao. Đorđević je ocijenio da je svojim brojnim ulogama Živojinović ostavio veliki trag u jugoslovenskoj i srpskoj kinematografiji i zaslužio da dobije svoju poštansku marku. Iz Pošte Srbije je istaknuto da je Živojinović velikan filmske umjetnosti, kog je portretisao u odijelu i Leptir mašni, kreator Pošte Srbije Miroslav Nikolić. Beogradsko dramsko pozorište je posjetilo više od 100.000 gledalaca. Imali su u 2023. godini 12 premijera i publici se poklonili oko 300 puta. Ovogodišnji slogan je bio najbolji uz najbolje, a Opasne veze, glasi slogan za 2024. godinu, donosi 11 premijera, ali i Beogradsko dramsko pozorište će imati ljetni bioskop koji će biti besplatan. Reditelj Miloš Lolić je ovogodišnji dobitnik nagrade Bojan Stupica, priznanja koje tradicionalno dodjeljuje Udruženje dramskih umjetnika Srbije. U konkurenciji za nagradu ovoga puta učestvovali su režije predstava premijerno izvedenih od 1. aprila do 31. marta. Za nagradu je predloženo 10 reditelja, odnosno 11 rediteljskih ostvarenja. Datum svečanog uručenja nagrada Milošu Loliću biće naknadno saopšten. Dodjelu nagrade Bojan Stupica u 2023. godini finansijski su podržali Ministarstvo kulture Srbije i Sekretarijat za kulturu grada Beograda. Nakon burnih novogodišnjih noći, mnogi se hvataju za glavu. Neki zato što su puno potrošili, a drugi zato što su se prepili. Veselje, hrana i piće, ono je što obilježava prazničnu atmosferu, ali u svoj toj euforiji mamurluk je ono što ih ujutru dočeka. Donosimo vam zanimljivu priču iz Srbije i savjet kako se riješiti ove praznične boljke. Mirko Travar tvrdi da ni jedna medicina na svijetu nije našla još uvijek bolji lijek za mamurluk od domaćeg srpskog rasola. Evo ga bure od 120 litara puno kupusa pa nasuta voda iz Trepče banje. Da, moj brate, kupus 21 dan stoji u buretu, taman pusti svoj raso, svoje vitamine C. Razumeš ti, pogledaj, crveni se ko crvena paprika, a o Bože, pomozi gospode. Evo ga, kaže, poslije tako jake hrane popijte čaj od nane, a popijte čaj bogami i od rasola. Kad smo se napili rakije puste, e ovo razbija vitamin C. Ovo čarobno piće, međutim, ne liječi samo mamurluk, već može biti lijek i za svaku boljku. Pogledaj kako je lep raso. Ko mleko, brate, kako se oteže, gledaj ovo. Ovaj raso diže iz mrtvi, em je kiseo, em je lep, em je pun vitamina C. Ako smo popili malo više za novu godinu ili bez obzira na nekom slavlju, uzmite slobodno kiselo kupusa rasola. Zdravlje na usta ulazi, pa kako kaže Mirko, ako ste prepili, znate šta vam je činiti. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili u našoj informativnoj emisiji. Hvala vam na pažnji, ugodan ostatak večeri.